Hvala lijepa. Prije desetak dana neki su portali prenijeli objavu jednog građana na društvenim mrežama koliko vremena treba da stignete vlakom iz Zagreba do Pule. I što mislite? Jedna linija s tri presjedanja i vaš put vlakom od Zagreba do Pule traje 22 sata i 43 minute i to pod uvjetom da vlak ne kasni. Možeš misliti da ne kasni, ali o kašnjenju nešto kasnije. Vratimo se na trajanje putovanja. Što mislite koliko traje najbrža vožnja od Zagreba do Pule? 8 sati i 48 minuta i to pod uvjetom da ne kasni. Znači, otprilike između 9 i 23 sata, ovisi koliko ste sretni, odnosno koju liniju odaberete. A znate koliko je trajala vožnja od Zagreba do Pule pred nekih 40-ak godina, pa i više, poslovnim vlakom preko Slovenije? 4 sata i nešto. Pametno me dosta. A što se kašnjenja tiče, nažalost, tome svjedočim i svakodnevno iz prve ruke, praktički nema dana da djeca koja u Istri vlakom putuju u školu zbog kašnjenja vlaka ne izostanu barem s prvog školskog sata. Danas na istarskim prugama voze dizel motorne garniture stare preko 40 godina s problematičnim održavanjem i čestim kvarovima. Za redovno stanje potrebne su 4 takve garniture, a na stanju su samo 3. A zna se zbog kvarova dogoditi da su samo 2 kad se koristi supstitucija prijevoza s autobusima. No, zbog redovnog nedostatka jedne garniture, dnevno se pribjegava rednom kašnjenju vlakova na način da se koriste garniture od obrta vlakova. Da pojasnim, od 1. do 27. svibnja od 20 radnih vlakovi su kasnili 12 dana. Jutarnji školski vlak kreće već iz Pule sa zakašnjenjem od 50 minuta. U Pazinu kasni 65 minuta, djeca kasne na prvi školski sat. U Lupoglavu kasni 60 minuta, djeca kasne na drugi školski sat. A problema ima i s drugim vlakovima, duže su vožnje radi kvarova, bilo je i 7 otkazanih vlakova, odnosno supstitucija na relaciji Pula-Buzet. I danas neću, iako bi mogao i morao, drvljem i kamenjem po svima neodgovornima, neću iz korektnosti prema nekim kolegama koji su nas poslušali pred samo tamo, pred 3 godine, kad smo kao klub IDS-ovih zastupnika na raspravi o zakonu o željeznici počeli dodatno senzibilizirati javnost o problemu željeznica u Istri, kojih nema u niti jednom strateškom dokumentu Republike Hrvatske. Neki su se od vladajućih uključili, neki godinu dana nakon toga, kako bi zajedno pokušali riješiti problem, prvenstveno tu mislim na kolegu Klimana, i zato ću po pitanju modernizacije, odnosno izgradnje moderne istarske pruge, biti još malo strpljiv, ali neću biti strpljiv s onim što se može učiniti odmah. A to je da se hitno dostavi u depo Pula dovoljan broj dizel motornih garnitura. Pa gospodo iz HŽ putničkog prijevoza, za stvarno vas nije stid da vam takvi vlakovi voze u Istri 2022. godine i da ih nema dovoljno. I drugo, željezničko-cestovni prijelazi. Već se godinama obećava rješavanje ovog velikog sigurnosnog i prometnog problema. Pred nešto više od godinu dana odgovorni su najavili kako će u sklopu projekta Svjetske banke modernizirati 7 prijelaza na području Istarske županije. To nije veliki broj kad se uzme u obzir nekoliko desetina potrebnih, ali bi barem trebao biti jedan dobar početak. No nisu baš najbolje započeli. Na jednom prijelazu u Pazinu, veoma frekventnom, cestovnom, željezničkom prijelazu, postavljen je novi električni sustav podizanja i spuštanja rampi. Jedino što na njega nisu postavili rampe. Tako da se već 3 mjeseca podižu i spuštaju samo metar duge metalne šipke na koje treba montirati rampe, a paralelno se još uvijek dižu i spuštaju postojeće rampe čiji upravljački sustav ručni iz doba Austro-Ugarske monarhije kada je pruga izgrađena u Istri. Ne treba vam posebno naglašavati koja je to atrakcija svima dok čekaju da prođe vlak. A tek kad vide kako vlak izgleda, jer to je onaj isti iz početka ovog govora s kojim djeca svakog dana kasne u školu, i s kojim od Zagreba do Pule treba otprilike između 9 i 23 sata vožnje s 3 presjedanja, ovisno koju liniju odaberete.